Dobro večer, poštovani gledaoci, u Infaktu naše televizije za utorak 8. decembar. U narednom terminu prilika je da saznate koja su aktualna dešavanja u našem gradu i regionu. Ja sam Aleksandar Maksimović, a ovo su najvažnije teme za večeras. Za renoviranje i izgradnju mobilijara i novih autobuskih stajališta u Valjevu predviđeno 9 miliona dinara. Od sutra počinju radovi na sanaciji klizišta u Sedlarima. Ukoliko vlada usvoji predlog budžeta, Valjevo ostaje bez značajnih sredstava, tvrde iz grupe Građana Pobjeda. Na kupu regiona centralne, zapadne i južne Srbije drugo mesto za mlade vaterpoliste Valsa. Devet miliona dinara, koliko je ove godine planirano za održavanje urbanog mobilijara, bit će utrošeno za renoviranje i izgradnju mobilijara i novih autobuskih stajališta. U sklopu obnove mobilijara grad je obezbedio 30 novih klupa i oko 20 đubrijera. U toku su radovi na postavljanju dve nove pečurke na reci Gradac. Počela je izgradnja novih autobuskih stajališta. U Valjevu se trenutno izvode radovi na izgradnji 4 autobuska stajališta. Dva će biti postavljena u Beloševcu, jedno u ulici Majora Ilića i jedno u naselju Zbratimljeni gradovi, gde se mi trenutno nalazimo i gde su radovi i otpočeli. Stajališta će, pored podne podloge, imati i nasrešnicu po ugledu na veća gradska stajališta. Ove radove izvodi preduzeće Korali. Klupe koje ovih dana treba da stignu biće postavljene na proleće. Nove đubrijere biće postavljene i na novim i na starim lokacijama gde su postojeće već oštećene ili propale. Na održavanje, odnosno na popravku postojećeg mobilijara, uništenog od strane nesavesnih građana, ove godine je uloženo 3.575.000 dinara. U okviru plana redovnog održavanja urbanog mobilijara ukupno je planirano 9 miliona dinara. Od sutra počinju radovi na sanaciji klizišta u Sedlarima. Radovi će trajati 7 dana, zbog čega će doći do povremene obustave saobraćaja, pa će građani biti prinuđeni da koriste alternativne pravce. Direkcija za urbanizam, građevinsko zemljište, puteve i izgradnju Valjeva će od sutra utorka 8. decembra pa sve do 15. decembra izvoditi radove na sanaciji klizišta na putu za Paramentiće u naselju Sedlari i to na delu od novog mosta ka Paramentićima. U narednih 7 dana će dolaziti do povremene ili potpune obustave saobraćaja na ovom putnom pravcu, pa je neophodno koristiti alternativni pravac preko Veselinovića. Ukoliko vlada usvoji predloženi budžet za narednu godinu, lokalne samouprave, ali i grad Valjevo, ostaće bez velikih sredstava i to će dovesti do velikih problema u funkcionisanju grada, rečeno je na konferenciji za novinare Udruženja Pobjeda Valjevo. Prema predlogu budžeta za narednu godinu koji je objavila vlada Srbije, lokalne samouprave bi mogle ostati bez značajnih sredstava, a u slučaju Valjeva to je oko 450 miliona dinara, rekao je na današnjoj konferenciji za novinare Dragoljub Krstić, predsednik Udruženja Pobjeda. Po završnom računu za 2014. to su tačni podaci, nisam uzimao projekciju za 2015. Porez na zarade je za grad Valjevo iznosio 918 miliona 291 hiljada dinara, porez i naknade za motorna vozila 41 milion, naknada životne sredine 29 miliona, komunalna taksa na firmu 35 miliona. To je ukupno 1.024 miliona 534 hiljade. Ako se usvoji novi zakon, ti iste stavke bi iznosile na u projekciji za nivo grada Valjeva po novom nacrtu zakona. Porez na zarade se smanjuje na 50% od ukupnog, što bi za 2016. iznosilo svega 573 miliona 931 hiljada. Po dva, porez im naknade za motorna vozila nula, znači preuzima Republika. Broj 3, naknadna životna sredina se ukida. Broj 4, komunalna taksa na firmu se ukida, znači nula. Što ukupno iznosi 573 miliona 931 hiljada.
Razlika je 450 miliona 602 hiljade dinara. Po ovom nacrtu zakona za toliko će biti umanjen budžet grada Valjeva koji je oko 2 milijarde i 200 hiljada dinara. Krstić je dodao da će se delimično smanjenje sredstava kompenzovati sa povećanjem transfernih sredstava, a da je preporuka da gradovi povećaju poreze i nadomeste nedostatak novca u budžetu. To znači da nas prinudno teraju da i ovako visoke namete na imovinu povećavamo, koje i sada imamo problem da ljudi plate. Znači, stavljaju nas u konflikt direktno sa građanima Valjeva da im otimamo novac za imovinu, a s druge strane, oni poreze koji nama pripadaju, ostvareni na teritoriji grada Valjeva, otimaju i prenose gore. To su njihove reforme. Odbornik Pobede Ljubomir Bradić rekao je da će na narednoj sednici tražiti informaciju da li je javno preduzeće Kolubara, u čijoj nadležnosti je i brana Rovni, izdavalo menice bez pokrića, što je dovelo do blokade računa o kojoj osnivač ništa ne zna. Šta bi istakao, to je da ćemo otvoriti konačnu raspravu da utvrdimo da li je tačno da je stubo brana Rovni, Kolubara Rovni, izdavala menice bez pokrića i da je jedan od žiro računa glavnih u tom preduzeću blokiran već 18 meseci, a da o tome Skupština grada nije obaveštena. To je, ukoliko se ispostavi da je to tačno, to je čist kriminal. I za to neko mora da odgovara u ovom gradu. Drugo pitanje koje će Pobeda pokrenuti je kako je došlo do toga da se za tehničkog direktora u jednom javnom preduzeću postavi lice koje ima pravosnažnu osuđujuću presudu iz 2013. godine o kojoj je grad obavešten. Budite uz Infakt, slede sportske vesti. Otogas, ugradnja autogasa, priprema za atest i atestiranje. Novogodišnja Orion akcija. Najpovoljnija ponuda prazničnih paketa. Orion Telekom. Najviše za najmanje. Va Wireless. Najpovoljniji bežični internet u gradu. Poveži se i surfuj. Ponude za fizička i pravna lica. Posebne ponude za internet provajdere. Priključite se. 062-235-787. Interno. Preko puta stanice Evropa Bus. Interno. Prepoznatljivo i jedinstveno. Valjevsko pivo. DM Valjevo. Uvoz i prodaja izuzetno očuvanih i dobrih automobila sa Euro 3 i Euro 4 normom. Firma DM Valjevo. Kvalitetna vozila, profesionalizam i konkurentnost cena. Sinonim za uspeh u prodaji polovnih vozila. DM Valjevo. Na prodajnom mestu vas čeka iskusno osoblje koje će doprineti vašem pravom izboru. Prilikom kupovine vozila, moguća probna vožnja kako biste se uverili u kvalitet i ispravnost vozila. Prodajno mesto našeg autoplaca nalazi se u Valjevu, izlaz iz Valjeva, magistralni put Valjevo-Beograd, ulica Vladike Nikolaja, BB Popučke, kod NIS Jugopetrol benzinske pumpe. Pronađite automobil po svom ukusu. Autoplac DM Valjevo. Restoran kod Laze Platani svakog dana za vas ima u ponudi kuvana jela, jela sa roštilja, jela po poručbini, teletina i jagnjetina iz pocača, kao i veliki izbor domaćih i stranih pića.
Za vas organizujemo i sve vrste vaših svečanosti kapaciteta do 300 mesta. Telefoni 060 6477 436 060 6477 470 014 3522 991. Otogas, ugradnja autogasa, priprema za atest i atestiranje. Vaterpolisti Valisa, dečaci 2004. godište i mlađi osvojili su drugo mesto u kupu regiona centralne, zapadne i južne Srbije, pošto su u finalnoj utakmici izgubili od vršnjaka iz vaterpolo kluba Radnički. Malo je nedostajalo da najuspešnija generacija vaterpolo kluba Valis, dečaci rođeni 2004. i mlađi, dođu do još jednog trijumfa, ali su na turniru kupa regiona centralne, zapadne i južne Srbije izgubili od domaće ekipe Radničkog. Pobedili smo 6-2 Nais iz Niša i Rasim smo dobili iz Kruševca 12-4. Igrali smo finale protiv Kragujevca, to je bila poslednja utakmica. Nju smo nekako nesrećno izgubili, 11-10, celu utakmicu smo vodili. Deca su baš bila motivisana i krivo mi zbog njih što nismo pobedili tu utakmicu. U jednom trenutku smo čak imali prednost od 4 gola, 7-3 smo vodili. Znači, bili smo superiorni prvo poluvreme. Međutim, pošto imamo 2-3 treninga nedeljno, deca nisu toliko ni spremna, imali smo i kraću i klupu, nismo uspjeli da napravimo te podvige i da budemo ove godine prvi u regionu. I pored plasmana na drugu poziciju, mali vaterpolisti naći će se u polufinalu Kupa Srbija, te utakmice su na programu u februaru naredne godine. U klubu su izuzetno zadovoljni i ovim rezultatom, obzirom da dečaci nisu imali više od 3 treninga nedeljno. Zanimljivo je što oko te generacije što je svi treneri koji su prošli kroz klub radili s tom decom. Ja sam, na primjer, radio, učio ih da plivaju. Prvo je neke vaterpolo elemente, pa onda je bio radio s njima Mijat, radio i akcenti s njima. I sad na kraju Johnny. Johnny je zaslužan za ovaj njihov rezultat što je uspio da drži tu neku bazu treninga i bukvalno da imaju snage da odigraju bukvalno skoro celu utakmicu. Jedino je malo u toj poslednjoj četvrtini u finalu je tu zaškripalo, ali znate kako, kada dajete da igrate negde, uvek se, što kažemo mi, domaćinsko suđene. Imali smo tu prednost od 7-3 i svirali su im vezano 3-4 za njih. Tako da su se vratili u igru zahvaljujući to. U narednim utakmicama ova generacija izuzetno talentovane dete verovatno će pokazati i mnogo više, jer će imati i bolje uslove za treninge u sportsko-rekreativnom centru Petnica, gde je ponovo proradio balon. Krećemo puno parom da radimo, ulazimo u balon, pokušat ćemo, kako se zove, da nadoknadimo sve ovo što smo bili u tehničkoj školi. Ono što sam primetio i u konsultaciji sa Nikolom Ivanovićem, koji je njihov trener, kako se zove, pokušat ćemo da odradimo nešto, da vidimo šta je najpotrebnije svima da se odradi, da bi već bili, kako se zove, u egalu i sa Partizanom, pošto nikako nismo mogli da prođemo taj famoz, sad idemo malo jači plasman ove godine, što je i normalno, kako se zove, posle 2 godine takmičenja i zapaženih rezultata. Već narednog vikenda na turniru Leskovcu nastupit će generacija koja je 2000. godište i to sa starim uzrastima, ali za klub rezultat nije prioritet, već iskustvo koje će steći u utakmicama. Tu ne očekujemo neki rezultat, ali je mnogo bitno da kroz te utakmice dobijaju na iskustvo. Moram da napomenem da Petorica iz te generacije od 2000. godišta, čak imaju neki koji su 2001. su nastupali za prvi tim koji igra prvu B ligu i dvojica igrača su standardna. E sad, ovako malo im doziramo, malo da osete taj malo jači duel i to seniorsko takmičenje. Tako da je najbitnije da oni igraju te utakmice, da stiču to iskustvo kroz te turnire za njihove godište, jer planiramo preko leta da prijavimo, neovisno da li izborimo plasmanu i dalje u prvoj B ligi ili ne, da planiramo sa njima da igraju tu letnju ligu čisto samo za njih, da krenemo s to decom, da napokon imamo, kako se zove, Valjevu celu ekipu koju možemo da radimo 7 treninga minimum nedeljno i da pokušamo kroz to nekako da napravimo tu neku prvu ekipu
mislim, i sad je naša prva ekipa, okosnice su Valjevci, većinom su Valjevci, tako da je to to. Seniori vaterpolo kluba Valjevci ove sezone takmiče se u prvoj B ligi, a pored valjevskih vaterpolista u klubu su i tri pojačanja. Dugoročni plan kluba je da se iz godine u godinu oformi kvalitetan tim u kome će igrati igrači iz ovog grada. Vremenska prognoza i dalje obećava oblačno i tmurno vreme, a sutra uveče sa severozapada i neoblačenje. Da li će biti padavina, saznajte u narednim minutima. U sredu oblačno, tmurno i maglovito, dok će u brdsko-planinskim predelima biti umereno oblačno i sa sunčanim intervalima. Uveče i tokom noći sa severozapada na oblačenje sa slabom kišom, ponegde i sa susnežicom i slabim snegom. Vetar slab do umeren promenjivog pravca. Minimalna temperatura od 0 do 5 stepeni, maksimalna dnevna od 3 do 9. U Valjevu u sredu tmurno, maglovito i prohladno. Uveče i tokom noći na oblačenje sa slabom kišom i susnežicom. Minimalna temperatura 3 stepena, maksimalna dnevna oko 4. Poštovani gledaoci, bilo bi to sve u ovom pregledu dešavanja iz našeg grada. Hvala što ste bili uz naš informativni program i svakako ostanite i dalje na kanalu Televizije Marš. Prijatno večer.